Dobar vam dan, ne znam jel se čujemo sada. Čujemo se izvrsno. Evo, dobar dan svima, dobrodošli u novu epizodu Kave s Tomislav Pavlović. I osim što sam i Twinningov ambasador, radim u osnovnoj školi Ludina kao ravnatelj škole. Dobar dan i srdačan pozdrav od mene. Ja sam Nataša Ljubić-Klemše, učiteljica sam u prvoj osnovnoj školi Bjelovar i kao i Tomislav sam i Twinningova ambasadorica. Evo, na početku volimo istaknuti da programi koje provodi i podupire Agencija za mobilnost i programe Europske unije su vrlo različiti. Od Erasmus Plus, Europskih snaga solidarnosti, Obzora Europe, preko Salta, Centra za uključivanje i različitost, te još mnoštvo programskih dijelova koji adresiraju jednu od skupina korisnika. Od odgoja i općeg obrazovanja, strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, te obrazovanja odraslih i visokog obrazovanja. Kave s Twinningovim ambasadorima ciklus su webinara u kojima govorimo o različitim aktualnim temama i specifičnostima našeg rada. Naši su gosti odgojno-obrazovni djelatnici različitih profila koji sa svojim konkretnim primjerima nastoje pomoći bolje organizaciji nastave te dati primjenjive primjere koje možete iskoristiti u svojem radu, a naravno iskoristite i ovo kao priliku za postavljanje pitanja. U našem dijelu Minuta za volimo istaknuti važnost uključivanja i različitosti, odnosno istaknuti neke posebnosti prioriteta koje kroz svoje i Twinningove projekte možemo uključiti i na taj način u njih unijeti novu vrijednost. Svaka osoba ima pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, osposobljavanje i cjeloživotno učenje, dok bi održala i stekla vještine s pomoću kojih može u potpunosti sudjelovati u društvu i na tržištu rada. Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti osobama s manje mogućnosti nudi dodatnu financijsku potporu kako bi sudjelovali u projektima, a uključivanje i raznolikost upravo su prioriteti Erasmus područja. Osobe s manje mogućnosti su osobe kojima je potrebna dodatna podrška zbog toga što su u nepovoljnom položaju u odnosu na druge. Bilo da se radi o siromaštvu, izoliranosti mjesta u kojem žive, intelektualnim sposobnostima, odrastanju bez obitelji, zdravstvenim problemima i sl. A jedna od glavnih vrijednosti Europske unije je da svaka osoba ima pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, cjeloživotno učenje, osposobljavanje, kako bi održala i stekla vještine pomoću kojih može u potpunosti sudjelovati u društvu i na tržištu rada. Da bi to postigli, programi Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti nude različite mehanizme i financijsku potporu za jednako i aktivno uključivanje sudionika s manje mogućnosti. Primjerice, osobe s invaliditetom mogu dobiti plaćenog asistenta tijekom putovanja i boravka na projektu. Korisne savjete kako provoditi uključivije i Twinningove projekte možete naći na stranicama Agencije za mobilnost i programe EU u dijelu prioriteti. A mi evo na početku, kao i inače, podsjećamo na potpisnu listu koja će se isto tako nalaziti na zadnjem slajdu, odnosno na kraju našeg webinara, pa ćete bez brige imati prilike i dovoljno vremena za potpisati se. Današnja gošća čeka. Pravo tako. Evo ga, današnja naša gošća je kolegica Dijana Cindrić, profesorica iz osnovne škole Skrad, koju srdačno pozdravljamo i pozivamo da nam se pridruži. Evo, mi ćemo isključiti naše kamere. Evo, dobar dan kolegice, izvolite. Dobar dan. Jel me čujete? Čujemo vas. Lijepi pozdrav svima. Evo, moje ime je Cindrić Dijana, dolazim iz osnovne škole Skrat, male škole koja se smjestila u Gorskom Kotaru, i profesorica sam matematike u zvanju učiteljice savjetnice. Ja se posebno zahvaljujem i Twinning ambasadorima, dakle kolegici Nataši i kolegi Tomislavu, što su me pozvali na ovu kavu sa i Twinning ambasadorima, da pokažem primjer svoje prakse. Evo, ja bih sada podijelila svoj ekran. Evo ga, samo bih molila da mi kažete je li sve u redu, je li vidite? Vidimo. Vidi se, je li se čujemo, da? Čujemo, vidimo, sve je u redu.
Evo ga. Dakle, tema mojeg današnjeg izlaganja jest zapravo kako smo, ispričavam se, evo zvoni brzo će, jesam u školi, kako sam ja provukla, bi rekla, matematiku kroz e-twinning u osnovnoj školi Skrat. I danas bih predstavila jedan od projekata koje radim sa svojim učenicima, a to je e-twinning projekt Matematika u korelaciji i ljubavi s. Dakle, možemo nastaviti ostalim nastavnim predmetima. I to projekt kojeg smo provodili tijekom 2021. 2022. godine. Ja bih predavanje započela najprije općenito, nešto bih rekla o osnovnoj školi Skrat, malo o mojim matematičkim e-twinning projektima. Zatim bih prešla na taj projekt, dakle matematika o korelaciji i ljubavi, kako smo kreirali, ko je kreirao projekt, koji su sve bili sudionici i ciljevi projekta, malo o pedagoškoj inovaciji i kreativnosti vezanoj uz projekt, kako smo radili, kako smo birali logo projekta, kako smo glasali za logo projekta, integracija projekta u kurikulum škole i kurikulum predmeta matematike. Zatim bih vam predstavila e-knjigu aktivnosti koje smo mi u osnovnoj školi Skrat radili, odnosno koju su napravili moji učenici uz moju pomoć. Malo bih rekla o načinu suradnje među partnerima, učenicima, spomenula neke edukacije i videokonferencije, digitalne elate u projektu, kako smo odradili dan sigurnijeg interneta, dakle kako smo se bavili zapravo sigurnošću na internetu, malo nešto o evaluaciji projekta od strane partnera i učenika, diseminaciji projekta, te bih onda na kraju vam prikazala i zajedničku e-knjigu projekta i malo rekla o svom osobnom dojmu i doprinosu i zadovoljstvu rada na tom projektu. Osnovna škola Skra, dakle mala goranska škola smještena u srcu Gorskog Kotara u malom planinskom mjestu Skrat koji se smjestio 60 km od Rijeke i 120 km od Zagreba. Početak nastave organiziran je u Skradu već 1876. kad je počela s radom opća pučka škola, a nova školska zgrada u kojoj trenutno boravimo je izgrađena 1977. godine. Škola, broj učenika je vrlo mali, od prvog do osmog razreda imamo svega 64 učenika. Međutim, to nas ne sputava da učenici sudjeluju u raznim slobodnim aktivnostima kao što su nogomet, odbojka, stolni tenis, šah, skijaško trčanje, medijska skupina, školska zadruga, zatim likovnjaci, tehničari, plesna skupina, Crveni križ. Svake godine redovito učiteljica iz kemije i ja sudjelujemo na festivalu znanosti prikazujući primjere dobre prakse, odnosno svake godine odradimo s učenicima projekt na određenu temu festivala znanosti. Zapažene rezultate postižemo na natjecanjima iz informatike i matematike, a osobito smo ponosni na naše učenike koji postižu odlične vrhunske rezultate na prvenstvima u šahu i skijaškom trčanju, ne samo na nivou županije, već i na državnoj razini. Škola je nosioc kulturnih događaja u mjestu, tako da učenici s učiteljima pripremaju priredbe za važne praznike i događaje u školi i u lokalnoj zajednici, kao što su božićna priredba, različiti koncerti, obilježavanje dana općine, dana škole i svake školske godine škola izdaje školski list Skraška žbela. Učitelji i učenici sudjeluju u mnogim e-twinning projektima gdje se evo, u posljednje vrijeme ističu e-twinning matematički projekti. Ja sam zaista tek treću godinu u e-twinningu
Nekako sam zbog, rekla bih, slabijeg znanja engleskog jezika bila se sputavala, međutim, onda sam išla na varijantu da pronalazim zaista škole i projekte, matematičke projekte koji, dakle, koji su s našeg, to je s mog govornog područja, i evo odvažila sam se prije 3 godine krenuti s e-twinningom. Tu bih vam samo malo rekla, evo, 2020-21. sudjelovala sam u 3 projekta, matematika kroz trip i karikaturu i matematika u korelaciji i ljubavi, koju su, dakle, čije su autorice naša kolegica Marica i ovoga kolegica iz Srbije, Gordana Stanković, i 100. dan u školi, naravno, poznati naš projekt, i dobila sam za njih nacionalnu i evropsku oznaku kvalitete. Naravno, učenici i ja kao mentorica. Zatim sa 2021. i 2022. sudjelovala u 4 projekta, matematika kroz trip i karikaturu, matematika u korelaciji ljubavi, 100. dan u školi i poznate matematičarke, ovaj projekt poznate matematičarke, dakle, je u suradnji sa profesoricama, kolegicama iz Bosne, Mlada Cokolović, i Republike Srbije, kolegica Marija Kuzeljević. Isto tako, dobili smo nacionalnu oznaku kvalitete. Ove godine sudjelujem s učenicima u 3 projekta, 100. dan u školi, koji smo već odradili, a u tijeku su projekti poznate matematičarke 2023. E te djevojčice u STEM-u. Autori su iz, kolege i kolegice iz osnovne škole Ogulin i osnovne škole Viktorovac iz Siska. E-twinning projekt matematika u korelaciji ljubavi, dakle, već sam rekla, autorice Marica Brzica iz osnovne škole Visoko iz Splita, Hrvatske, i Gordana Stanković, kolegica iz Novog Sada iz Republike Srbije. Projekt kojeg danas predstavljam, dakle, trajao je od prosinca 2021. godine do svibnja 2022. Njega je bilo uključeno 67 učitelja i nastavnika iz 165 škola i 165 učenika i 8 osnovnih i srednjih škola iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, Slovenije, Turske i Albanije. Projekt je zapravo osmišljen kao nekakva veza, odnosno korelacija između matematike i drugih nastavnih predmeta. Ne samo prirodnih, nego i svih drugih nastavnih predmeta. Zadatak je bio da učenici, kreirajući sadržaje koji povezuju matematiku s drugim prirodnim znanostima, koriste različite web alate da sudjeluju u zajedničkom radu putem online radionica, da sudjeluju u zajedničkom radu putem video poziva, te da na taj način, osim što koreliraju, dakle, matematiku i ostale znanosti, upoznaju ostale učenike ne samo s područja Republike Hrvatske, nego i svih ostalih područja. Da se upoznaju s njihovim nastavnim sadržajima, koliko god je to, jel smo bili u mogućnosti, i da steknu zapravo i mi, učitelji, a isto tako i učenici, da steknu različite ideje, da i primjene i korelacije matematike s ostalim predmetima. To je bilo zamišljeno da se učenici, osim naravno kroz TwinSpace, druže putem online priredbi na kojima prezentiraju svoje radove i da na kraju naprave zajedničku knjigu, e-knjigu projekta. Osim toga, dakle, što je još bio jedan od ciljeva, zapravo najvažniji cilj, da učenici razvijaju, da produbljuju interes za matematiku, i to tako da uspostavljaju vezu između matematike i ostalih prirodnih znanosti, da vide da matematika nije samo matematika, da nje ima u ostalim
prirodnim znanostima, da ima svuda oko nas, u prirodi, u šumi, da se kod učenika potiče kreativnost u radu, da se povezuje stari pristup s novim pristupom u učenju, da se učenici osposobe za korištenje različitih web alata, naravno. Isto tako, jedan od ciljeva je bio, kako je inače matematika težak nastavni predmet, da se kroz taj projekt približava, da se na neki način pokuša približiti gradivo učenicima i da se nastavni proces na neki način osuvremeni. Koja je tu bila neka, bi rekli, pedagoška inovacija? Koja je tu bila kreativnost? Zapravo, koliko, kad smo dublje ušli u projekt, vidjeli smo koliko su učenici zaista kreativni. Iako je jedan od ciljeva bio razmjena iskustva i ideja, projekt je trajao tijekom 2021. i 2022. pa je jedan dio projekta bio, zapravo učenici su radili kod kuće jer je bilo to za vrijeme online nastave, te su svoje materijale međusobno dijelili putem virtualnih učionica, dakle unutar kojih smo organizirali kratke videokonferencije, dakle radili smo Teamsima. Nakon povratka u školske klupe, na redovnoj dio projekta radili su učenici na redovnoj nastavi, dio projekta na dodatnoj nastavi, a jedan dio projekta zaista morali su odraditi kod kuće i nakon toga, dakle, svoje aktivnosti mi donosili u školu, pa bismo tijekom 7. sata, jedno 10 minuta prodiskutirali. Ja sam im dala neke ideje i smjernice. Tako da zaista je bilo različitih načina rada. Bio je to timski rad, rad u paru, naravno. I korištene su bile različite pedagoške metode. Dakle, učenici su aktivno surađivali među sobom, koristili su OneNote, naravno u školi su radili u timu, u paru. Jedna od velikih, mislim, pedagoških inovacija i kreativnosti na kojoj smo radili je bila jačanje digitalnih kompetencija. Učenici su, dakle, osim u one zadatke o kojima ću malo kasnije nešto reći, bili uključeni i u rad, dakle, sa logotip, jel? Dakle, morali su predstaviti logo. Oni su na nivou škole izrađivali loga. Nakon toga odradili smo na nivou škole glasanje za 3 najbolja loga koja su ušla u uži izbor, te smo nakon toga na videokonferenciji odabrali logo projekta, evo ga, ovdje sam ga već i predstavila, odnosno pokazala. Osim toga, predstavljali su se na Padlet ploči, izrađivali su svoje avatare. Ovdje možemo vidjeti, dakle, imali smo stranicu za predstavljanje škole, gdje smo predstavili našu školu ukratko. Zatim smo imali jednu stranicu za predstavljanje učenika i stranicu za predstavljanje učitelja, voditelja projekta učeničkih i mentora. Na taj način, dakle, kroz sve te razne aktivnosti povezivali smo matematiku i ostale nastavne predmete. Sudjelovali smo u vršnjačkim edukacijama. Osobito se, dakle, razvijala podrška među partnerima, među članovima tima, osamostavljivanje. Učenici su radili i na svojoj samomotivaciji. I velika inovativnost, odnosno jedna od velikih dobrobiti ovog projekta je što su povezivali matematiku s različitim znanostima i različitim sferama života. I osobito, još jednom da spomenem, i radili na jačanju digitalnih kompetencija. Učenicima je to zaista bio drugi twinning projekt. Sa mnom su radili i
školsku godinu ispred toga. Ja sam ih i dalje učila kako ovladavati različitim digitalnim alatima na kojima sam i ja učila, osobito manipulacijom kroz TwinSpace, tako da su učenici kroz rad na ovom projektu po prvi puta upoznali neke od digitalnih alata, Avatar Maker, Book Creator, Canva, Wakelet i mnoge druge ostale digitalne alate. Evo, ovdje još jedno možemo vidjeti koji su sve bili prijedlozi. Dakle, to su bili predivni radovi, bilo nam je teško izabrati, osim što smo kroz videokonferencije se susretali i glasovali i pomoću digitalnog alata Trisidera smo birali logo i dakle, evo jedan od mnogih među ostalim logima, ovo je bio pobjednički logo. Kako smo integrirali projekt u kurikulum škole i kurikulum predmeta matematike? Dakle, evo ovdje možete vidjeti, ovdje sam stavila isječak kurikuluma škole. Naravno, projekt je bio aktivan dio međupredmetnih tema, osobni socijalni razvoj, učiti kako učiti, građanski odgoj i obrazovanje, održivi razvoj i naravno informacijsko-komunikacijska tehnologija. Kao što sam već rekla, bio je postavljen u kurikulum osnovne škole Skrat. Učenici su osim međupredmetnih tema ostvarili svoje ishode isto tako i kroz predmetni kurikulum iz matematike. Pa ovdje možemo vidjeti neke ishode koje su kroz projekt učenici ostvarivali, a to je primjenjivanje i računanje s novcem, prikazivanje podataka tablično, linijskim stupčastim dijagramom frekvencija, računanje postotka, primjenjivanje postotnog računa, primjenjivanje računanja s novcem, isto tako pretvaranje kuna u eura, već tada smo to nekako pokušali učiti. Primjenjivanje proporcionalnosti i obrnuto proporcionalnosti, te konstruiranje mnogokuta. Ovdje možete vidjeti stranice, dakle svatko od partnera imao je svoju stranicu na kojoj je postavljao korelacije. Jako važan je bilo, važna suradnja i projektni rad među učenicima unutar škola i među učenicima unutar same škole, gdje smo na taj način omogućavali zapravo razvijanje njihovih vještina, njihovih kompetencija. Učenici su dakle, ali isto tako i učitelji, kroz taj projekt razvijali različite multidisciplinarni pristup u radu i na taj način razvijali empatiju, suradnju. Učili su kako zajedno istraživati i zajedno učiti i naravno radili na svom osobnom i socijalnom razvoju. Osobito važno, stvarali su i pronalazili su različite korelacije između matematike i ostalih nastavnih predmeta i primjenjivali ih naravno u zadacima koji su bili vezani u svakodnevni život. Ponavljam, učili su se online suradnji, koristili već poznate i nove digitalne alate i mogu reći samo da su zapravo shvatili da je osjećaj zajedništva potreban da bi se ostvarili zajednički ciljevi, odnosno da bi se ostvarili zadani ishodi i da je to, da je moguće ostvariti kontakt i prepoznavanje s drugim učenicima putem digitalnih tehnologija. Isto tako da i mali pomaci mogu utjecati na rad učenika. Ja sam si sad zamislila da ja ne bi sad samo pričala o tom projektu, da ako će mi se dati, ja se nadam, ja sam probala, da ja učitam knjigu
i da vidimo zapravo, da vam pokažem kako smo mi to, odnosno koje smo mi to korelacije ostvarili. Evo ga, ja se nadam da vidite ovu knjigu u Book Creatoru. Ja se nadam da vidite. Vidimo. E, vidite. E, hvala lijepo. Evo, ovako, dakle, da ne bi ostalo sve na ovom uvodnom dijelu, ovdje bih vam predstavila knjigu svih aktivnosti koje smo radili na nivou naše škole, a za kraj sam ostavila predstavljanje aktivnosti ostalih partnera u jednoj zajedničkoj e-knjizi. Pa evo, evo, matematika u ljubavi sa statistikom, što smo radili? Dakle, ovo je samo jedan mali dio onog što su učenici radili. U sklopu nekog projekta Čitanje je in na nivou škole istraživali su čitalačke navike učenika i onda su te prikupljene podatke prikazali tablicom frekvencija i tablicom relativnih frekvencijama frekvencija te stupčastim i kružnim dijagramom i ostvarili su ishod organizira i analizira podatke prikazane dijagramom frekvencija i dijagramom relativnih frekvencija. Zatim su uočili da postoji ljubav s informatikom, istraživali su među učenicima unutar razreda kojim je voće najbolje, kojom je najdraža boja, kojim je najdraži automobil, koju hranu najviše vole, te su nakon toga prikupljali relevantne podatke i opet napravili tablice frekvencije i relativne frekvencije, prilagođavali su x i y osi, napravili stupčaste i kružne dijagrame. I učenicima je bilo na izbor koristiti se za prikaz podataka i grafikona Excelom ili da to sami likovno oblikuju. Ja neću sad otvarati ove Excel dokumente, uglavnom samo da malo vidite koje su to sve korelacije bile ostvarene. Matematika u trgovini ususret euru, evo, ishodi koji smo trebali ostvariti da različite zapise racionalnih brojeva, da računamo s racionalnim brojevima, primjenjujemo računanje s racionalnim brojevima, primjenjujemo proporcionalnost i obrnutu proporcionalnost. Tako su učenici 7. razreda, dakle, za vrijeme nastave na daljinu, dobili jedan mini projekt da iz kataloga izrežu interesantne proizvode po svojoj volji, čija će ukupna cijena iznositi 500 kuna. Ispod svakog proizvoda kojeg su nalijepili, trebali su napisati cijenu u kunama i budući da nam se već bližio uvođenje eura kao sredstva plaćanja usporedno s kunama, učenici su dobili zadatak da te cijene koje su izražene u kunama pretvore u eure. Dakle, na taj način uvježbavali su odnos valute kune i eura da bi se čim bolje pripremili za uvođenje nove valute koja nas je čekala. Nakon toga evo, imali smo korelaciju matematike s biologijom, gdje smo kroz večer matematike koje je iniciralo Hrvatsko matematičko društvo mjerili dakle, podlaktičnu i nadlaktičnu kost, te datkoljeničnu i podkoljeničnu kost, s pomoću kojih su se koristeći se zadanom formulom učenici 7. razreda izračunavali visinu učenika i na taj način su matematiku povezali s biologijom i učenjem o ljudskom tijelu. Učenice su na kraju rekle da su zaista nisu mislile kako se matematika i biologija mogu povezati i izjavile su da im je sudjelovanje u tim aktivnostima bilo zabavno, da su zapravo shvatile što matematika jest i čime se bavi i da matematičke probleme da i bez da smo svjesni vlastitog talenta zaista upotrebljavamo i svakodnevno rješavamo i u životu i u ostalim nastavnim predmetima. Korelacija matematike i hrvatskog, učenici 6. razreda dobili su jedan mini projekt gdje su trebali istražiti i opisati značenje
100 matematičkih oznaka i simbola, gdje su istraživali matematičke oznake i simbole na internetu. Naravno, pazili smo, i o tome ću kasnije nešto reći, na sigurnosti autorska prava. Te su ispisivali njihove značenje. Predstavili su rezultate svoga rada putem plakata na koje su nalijepili 100 matematičkih simbola, opis simbola i njihovo značenje na hrvatskom književnom jeziku. Mini projekt završili su izradom knjižice 100 matematičkih simbola i njihovog značenja koje su napravili također u Book Creatoru. Kroz kviz u Kahootu pojedinačno su vrednovali ostvarenost svojih obrazovnih ishoda o matematičkim pojmovima i simbolima. I napisali su 3 matematička simbola na kraju koje su do sada znali, njihovo značenje, te 3 nova simbola i njihovo značenje koje su naučili. Također im je bio zanimljiv rad jer su surađivali unutar grupe, razmjenjivali svoja znanja i iskustva. Isto tako na taj način razvijali su i matematičke kompetencije, kemijske kompetencije, zato što su proučavali i kemijske pojmove, a isto tako učili su se hrvatskom književnom jeziku. Matematika u korelaciji s tehničkom kulturom, učenici su dobili zadatak da nacrtaju tloce svoje sobe u zadanom umanjenom mjerilu, te su trebali izračunati kolika bi bila cijena renoviranja njihove sobe. Koristeći se informacijsko-komunikacijskom tehnologijom internetom, pazeći naravno na sigurnost na internetu, pretraživali su cijene laminata, boja za zidove i te cijene su zajedno s ponudama cijena obrtnika za krečenje zidova i postavljanje laminata ukalkulirali zajedno i tako su odredili kolika bi bila potrošnja laminata, odnosno koliko bi oni morali potrošiti za obnovu svoje sobe. Naravno, ostvarili su mnogo gore navedenih ishoda iz matematike, a također iz tehničke kulture. Učenici su korelirali dakle, matematiku i povijest, što su međunarodni žena, dan žena i djevojaka u znanosti, napravile učenice 7. i 8. razreda, napravile prezentaciju o matematičarkama, te postere i plakate iz zidni kalendar za 2022. godinu i tako su istražujući o životu matematičarki i znanstvenica naučile koliko je bila teška njihova borba za položaj u znanosti. Dakle, evo ovdje vidimo i plakate, ovdje su prezentacije, evo mogu kasnije poslati link ako nekog interesira, o matematičarkama. Kako smo korelirali matematiku i likovnu kulturu i dan broja pi, učenici su jednostavno karikature poznatih matematičara i znanstvenika, rekla bih, ugradili u broj pi, pa smo tako dobili evo, interesantne sličice. Isto tako još jedna korelacija matematike i biologije. U STEM-u život i šuma povezali smo matematiku i biologiju tako što smo istraživali koliko je kisika u šumama potrebno ljudima za disanje i život, te koliko se stabala i kisika izgubilo za proizvodnju svih udžbenika za učenike naše škole i koliko se kisika i stabala uštedilo što su birani udžbenici svake 4 godine. To je jedan malo veći projekt koji također zaista vidi koliko se predmeta u njega moglo korelirati. Prikazan je isto tako kroz prezentaciju u Kanvi i predstavljanje na Festivalu znanosti u Rijeci u sklopu aktivnosti škole za škole. Ja ću kasnije, ako bude netko želio da sad ne otvaram prezentaciju, staviti link ove knjižice pa možete pogledati. Onda smo već tradicionalno obilježili matematički ožujak kroz različite matematičke aktivnosti. Imali smo različita obilježavanja, dan slova pi, rođendan Alberta Einsteina,
Isto tako držali tada matematičko natjecanje Kokam bez granica. Provodili različite zanimljive logičke i kombinatorne matematičke zadatke. Povodom svjetskog dana matematike napravili su, evo to sam već prikazala, karikaturu matematičara, znanstvenika na papiru i u digitalnom alatu, dok su učenici 5. i 6. razreda napravili stripove na odabranu matematičku temu. I sve smo to završili u 22. ožujka uz dan voda, gdje smo otišli na terensku nastavu na brod Kupu i tamo smo gledali između rijeke Kupe i Kupice, uočavali osnovnu i centralnu simetriju u prirodi, na biljkama, na listovima, a zatim su na tim fotografijama u školi određivali osi, osne simetrije, te središta centralne simetrije. Taj matematički ožujak bio je vrlo zanimljiv učenicima, jer su tijekom tog istraživanja uvidjeli da se zaista matematika nalazi svuda oko nas, u prirodi, na cvijeću, na našem tijelu i da je primjenjiva u gotovo svakom nastavnom predmetu. Ja bih sada, nadam se da vidite dalje, kad sam vam prikazala ove aktivnosti koje smo mi provodili u našoj školi, malo rekla o suradnji među partnerima, suradnji među učenicima. Dakle, moji partneri i ja, naravno i učenici, surađivali smo i komunicirali preko zajedničke Facebook grupe, dakle nastavničke. Zatim smo imali Facebook stranicu, Messenger, naravno nezaobilazan zajednički Twins Face prostora, te putem foruma. Autorice projekta zaista su putem grupe, stranica, putem Twin Space-a pružale podršku svakom sudioniku projekta, kad god je to bilo potrebno. Osobito im zahvaljujem, dakle, i kolegici Marici i kolegici Gordani, koji su meni, koja još nisam bila vješta s tim digitalnim alatima, kad god bih nešto zamolila, odmah su mi odgovorile, evo, zaista im i ovom prilikom zahvaljujem. Puno su mi pomogle, eto, kad god je potrebno bilo. Dakle, ja i moji učenici i ja zajedno s ostalim partnerima radili smo na biranju loga, na predstavljanju škola, na različitim dogovaranjima, na pripremi i izradi zajedničke e-knjižice. Održavale su se videokonferencije na kojima su bile vršnjačke edukacije, edukacije gdje su vršnjaci, dakle, iz ostalih zemalja, odnosno i vršnjaci iz Hrvatske, ostalim vršnjacima, evo, učili su ih o digitalnim alatima i isto tako različite videokonferencije gdje smo partneri i ja surađivali i gdje smo se dogovarali o svim narednim događajima i aktivnostima, te smo se dogovarali o izradi zajedničke knjige. Kako su učenici unutar škole radili? Dakle, evo ovdje možete vidjeti različite ove slike, istječke iz videokonferencija. Učenici unutar škole su zajedno u timovima, kao što sam već rekla, istraživali na internetu, međusobno si pomagali u različitim digitalnim alatima, pomagali si u ostvarivanju ishoda. Zajedno sa partnerima iz ostalih škola, moji učenici su napravili e-knjižicu svih aktivnosti na projektu, predstavljali su aktivnosti na videokonferencijama te na Twin Space-u i obilježili smo dan e-twinninga predstavljajući ovaj projekt na školskoj priredbi uz dan naše škole. Učenici su s ostalim učenicima zajedno radili na e-knjižici, dakle onoj konačnom produktu, e-knjižici u kojoj su aktivnosti svih škola. Radili su na izradi loga, na predstavljanju učenika i škola iz kojih dolaze,
Na e-knjizi, dakle, aktivnosti, izrađena je ova u Book Creatoru, jedna predivna knjiga koju ću vam kasnije pokazati, koju su učenici također radili. I bilo je vrlo interesantno gdje su učenici vidjeli otkud dolaze njihovi vršnjaci, koji su njihovi interesi i hobiji. Upoznali su se isto tako i s mjestima otkud dolaze njihovi vršnjaci i redovito su kroz Twin Space pratili aktivnosti koje su provodili ostali sudionici projekta. I osobito je važno što su sudjelovali u online vršnjačkim edukacijama, te su tako učili i o novim alatima. Koju tehnologiju smo primjenjivali? Pa već onu standardnu, iako nama to sve bilo novo, dakle kažem, počeši od mene pa do učenika, nešto su zaista znali iz informatike, ali zaista smo morali mnogo tih digitalnih alata zajedno savladavati, tako da smo jedni druge poučavali. Većinom su to bili naravno besplatni alati, neke od njih sam ovdje pokazala. Dakle, evo, Book Creator za izradu e-knjige projekta, u Canvi smo odrađivali postere, plakate, zatim smo u Paintu obrađivali fotografije, koristili smo Zoom za videokonferencije, za vršnjačke edukacije i dogovore, za glasanje za logo gdje smo birali unutar naše škole logo projekta, koristili smo Wakelet. Google Forms, također smo pomoću njega prikupljali različite podatke, osobito ove podatke na kraju, za evaluaciju. Izrađivali smo avatar u Avatar Makeru, predstavljali se na Padletu i naravno koristili virtualne učionice u Teamsima za suradnju među učenicima uz nezaobilazni PowerPoint i Canva prezentacije gdje smo prikazivali korelacije. Isto tako Facebook grupa gdje sam komunicirala s kolegicama i partnerima i naravno, opet ponavljam, bogatstvo Twin Space-a gdje se na kraju nalazi ogromna zbirka učeničkih radova gdje su prikazane suradnje među učenicima i suradnje među partnerima te dijeljenje različitih ideja. Naravno, već sam rekla, obilježili smo dan sigurnijeg interneta, pazili smo na sigurnost na internetu. Svi roditelji učenika koji su sudjelovali u projektu bili su upoznati s projektom na roditeljskim sastancima te o ciljevima samog projekta te o kompetencijama koje će učenici moći steći tijekom rada na tom projektu. Potpisali su suglasnosti da učenici mogu biti fotografirani i snimani. Također na Twin Space postavljena je stranica unutar koje su se evo ovdje nalazile potpisane suglasnosti. Svaka stranica za jednu školu i postoje stranice na koje smo stavljali načine obilježavanja dana sigurnog interneta. Pa su tako učenici napravili, evo moji učenici, dva plakata. Jedna učenica je napravila kviz o sigurnosti na internetu. Naravno, da smo i Dan sigurnijeg interneta obilježili i uz pomoć usluga udruge suradnici u učenju. Evo ga, nakon toga imali smo, dakle, na kraju projekta provedena je i evaluacija projekta. Što se tiče mene, kad pogledam sa svoje pozicije, sa pozicije mene kao učiteljice, kao mentorice, i te godine, dakle to mi je bila ovaj projekt koji predstavljam, je bila druga godina rada na e-twinningu, upoznala sam nove digitalne alate, naučila sam raditi s tim novim digitalnim alatima i dalje nastojim učenike podučavati tim digitalnim alatima. Na stranicama partnera pronašla sam mnoštvo kreativnih ideja za svoj budući rad u nastavi i rad na sljedećim projektima.
kroz Facebook grupu, kroz videokonferencije upoznala sam nove nastavnike iz Hrvatske i iz ostalih država. Kao najbolje rezultate bih navela, opet ponavljam, razmjenu iskustva među učiteljima iz različitih država, stvaranje prijateljskih veza sa suradnicima u projektu, te uključivanje velikog broja novih učitelja i savladavanje manipulacijom, TwinSpace-om i ostalim alatima. I isto tako na TwinSpace-u predstavljena je i kroz knjižicu, vidjet ćete kasnije, velika baza prezentacija, postera matematičara, matematičarki i svih onih korelacija između matematike i drugih nastavnih predmeta. Dakle, definitivno ostvareno je jako, jako puno odabranih nastavnih jedinica, odnosno ishoda iz matematike, iz kurikuluma matematike, i to na jedan drugačiji i zanimljiviji način kroz igru i praktičan rad. Što se tiče roditelja, što se tiče zapravo učenika, učenici su također bili jako, jako zadovoljni projektom. Kažu, evo, da im je tema bila zanimljiva, da su sudjelovali jer su htjeli naučiti nešto novo, da su im vršnjačke edukacije bile korisne, zanimljive, i da su kroz projekt vidjeli zapravo da matematika nije samo matematika, da se može provlačiti kroz ostale nastavne predmete i da je ona posvuda oko nas, dakle i u prirodi i drugdje. Kako smo diseminirali projekt? Dakle, imali smo i stranice za diseminaciju projekta. Osobito je jako, jako zgodno što je taj projekt su kolegice Marica i Gordana predstavile na webinaru u sklopu projekta Web učionica. Mi smo projekt prikazali na mrežnim stranicama naše škole, na Facebook stranici škole. Rezultate aktivnosti koje smo kroz projekt provodili postavljali smo na panoe u školi, dakle u hodnicima, na pano u mojoj matematičkoj učionici. I naravno sve to smo predstavili u školskom listu Skračka Žbela. Svi roditelji učenika koji su sudjelovali u projektu bili su upoznati s tim projektom na roditeljskim sastancima, bili su upoznati s ciljevima projekta i kompetencijama koje će učenici savladati. Na roditeljskim sastancima su bili predstavljeni rezultati projekta. Ja sam učiteljima na STEM aktivima predstavila projekt i njegove rezultate i isto tako sam ga predstavila na županijskom stručnom vijeću učitelja matematike Primorsko-goranske županije, podružnice Gorskog kotara. Radom na tom projektu zaista sam nastojala ga širiti koliko god sam to mogla. I ono što je bilo neizostavno, predstavili smo ga uz dan škole ostalim učenicima i učiteljima, i kao što sam već rekla, jako, jako, jako zgodno su ne samo ovaj projekt, nego i svi projekti i twinning projekti na kojima rade učitelji moje škole predstavljeni u našem školskom listu Skračka Žbela. Evo, ja bih samo još rekla, prije nego vam pokažem ovu zajedničku e-knjigu projekta, što sam ja, koji je moj doprinos i kako sam ja zadovoljna bila radom na ovom projektu. Budući da mi je tada bila tek druga godina rada, kako radim s učenicima na e-twinningu, zaista sam bila zadovoljna svojim doprinosom, ne samo mojim, nego i doprinosom koji su učenika ovom projektu, zato što sam isto tako svojim vlastitim primjerom, mislim zaista da sam ohrabrila i druge učitelje moje škole koji su bili početnici u ovom načinu rada, odnosno početnici
u e-twinningu, u ovom načinu rada, razmjene i povezivanja iskustva, znanja učenika i učitelja, da se u još većem broju uključe u e-twinning projekte. I ponosna sam zaista na ove provedene aktivnosti i rezultate ovog zanimljivog, zaista zanimljivog projekta, zato što radimo u jako maloj školi, kao što sam već rekla, u cijeloj školi imamo 64 učenika, a u starijim razredima svega 33 učenika, dakle od 5. do 8. razreda 33 učenika kojima predajem i koje sam većinu zaista morala motivirati da se uključe u ovaj projekt, ne pitajte me kako, morala sam malo, a dobro, mislim, ostvarivani su ishodi iz matematike, pa je tu bilo malo i petica koje su se upisale u rubriku. Zaista sam ih morala motivirati da se uključe u projekt i da zajedničkim snagama na neki način i tim suradničkim radom provedemo do kraja ovaj projekt i da predstavimo rezultate ostalim partnerima. Ja sam također, kao što sam već rekla, ponosno sam predstavila rezultate tog projekta na STEM aktivu u učiteljskom vijeću, razrednim vijećima i županijskom stručnom vijeću. U suradnji s ostalim partnerima ovog projekta napravila sam ja i moji učenici i knjižicu u Book Creatoru. I na taj način oni su bili motivirani da istražuju, da povezuju matematiku s drugim nastavnim predmetima i bili su vrlo ponosni kad su na videokonferencijama mogli predstaviti svoje radove i isto tako kad su te radove predstavili na priredbi uz dan škole. Rad na e-twinning projektima za mene je bilo zaista nešto novo, međutim, vuče me na neki način dalje jer je to velika razmjena iskustva među partnerima, upoznavanje nastavnika i učitelja iz različitih država, zatim još jednom kažem stvaranje nekih prijateljskih veza među suradnicima kojima se možeš obratiti zapravo i u onom trenutku kad ti zašteka u nekom drugom projektu, na nekom drugom digitalnom alatu, zaista su partnerice bile uvijek ovdje spremne pomoći. I to mi je na neki način motivacija za aktivno uključivanje i mene i mojih učenika u neke sljedeće projekte, da i dalje istražujemo nove digitalne alate i na kraju svega toga da vidimo primjere dobre prakse ostalih učitelja i učenika i da vidimo da učenje matematike nije samo ono pusta matematika, nego da se matematika može biti zabavna i da se može učiti na neki drukčiji i neki zanimljiviji način. Eto, ja sam ovdje htjela sad vas još jednom, prije nego vam pokažem knjižicu, poslati pozdrave od učenika i učitelja osnovne škole Skrat. Na ovoj slici, evo prikazujem, na ovoj slici smo slikani kad smo bili na toj terenskoj nastavi u Skupu i Kupicu. I evo sad ću vam još predstaviti ukratko samo kako izgledala ova naša zajednička knjiga, dakle projekta, gdje su predstavljene aktivnosti svih škola koje su sudjelovale u projektu. Evo zaista samo ću je prelistati, pa ako treba poslati ću kasnije link ili ću evo dati kolegici pa mogu staviti poruke. Evo ga, opisi korelacije i ljubavi s matematikom. Ostali partneri, dakle matematika kroz PI, kroz održivi razvoj, s digitalnom logikom, primjena matematike u informatici. Evo ovdje je jedna od mnogih online priredbi gdje su i učenici predstavljali digitalne alate. Evo korelacija, umjetna inteligencija i matematika. Matematika u korelaciji dakle, s povijesti, s različitim igrama. Evo, ovo su naše stranice koje sam vam već
predstavila. Evo ga, matematika kroz Dunav, matematika kroz engleski jezik, obilježavanje u Dubrovniku, matematika i prirodne znanosti. Evo, samo da vidite kako je to izgledalo. Matematika kroz strip. Eto, ja bih se ovim putem još jednom zahvalila svima koji ste me saslušali i zahvalila bih se još jednom na pozivu i nadam se da smo se lijepo družili, nadam se da sam vam na neki način uspjela predstaviti ovaj e-twinning projekt Matematika u korelaciji i ljubavi. Evo, hvala još jednom kolegici Nataši i Tomislavu na pozivu. I hvala lijepo svima. Ja ću reći hvala lijepo. Zaustaviti dijeljenje. Možete, možete, svakako. Evo, ja ću prije svega vam čestitati na lijepoj prezentaciji i na zaista jednom sveobuhvatnom pregledu vašeg projekta, ali ne samo projekta, nego i svih onih popratnih dijelova koji itekako čine projekt, a koji su jako, jako važni za njegovu realizaciju i uopće za pokretanje i za prikupljanje svih ovih podataka koje ste vi radili, koje ste vi imali da bi došlo do ovih aktivnosti koje su i bile u projektu. Zaista čestitke prije svega, ali kako volimo uvijek pitati naše goste za neki savjet, mislim da nema bolje osobe od vas danas da date neki savjet kako početnicima, tako onima koji su već neko vrijeme u e-twinningu. Ajoj, kako da ja sam tek treću godinu u e-twinningu. Koji savjet? Pa savjet je da se ne treba bojati onako kako sam se ja bojala, osobito mi je bila prepreka engleski jezik. Da krene se, da se malim koracima krene u taj projekt, jer zapravo mi na nivou škole uvijek radimo na nekom projektu, uvijek bude unutar škole, evo ove godine imamo tema školskog projekta su šume. I kad pogledamo šume, onda moramo razmisliti kako je to matematika u šumi, gdje se sve matematika smjestila u šumi, onda smo išli u šumu, vidjeli smo, ajme pa grančice su, grančice mogu biti usporedne, grančice u šumi se mogu sjeći. Isto tako proučavali smo osnu i centralnu simetriju. I evo savjet, zapravo sve ono što radimo u školi, jednostavno treba prenesti na Twin Space. Jednostavno malo proguglati. Ja sam googlala matematika u prirodi, pa sam googlala matematika i ostali predmeti i tako sam zapravo došla do tih projekata. Ne treba se jednostavno bojati. Jezična barijera za mene još uvijek stoji, zato su ovdje ovi svi projekti u kojima trenutno sudjelujem s učenicima na poznatim jezicima, ali kažem još jednom, sve što radimo unutar škole i predstavljamo na web stranicama škole i na mrežnim stranicama škole, jednostavno to možemo provesti i kroz e-twinning. Tako je. Hvala vam, evo, mislim da imamo još i pitanje. Kolegica Bojana je evo, podigla ruku, pa možda da, ako možete uključiti svoju kameru, svoj mikrofon. Da li me čujete? Dobar dan, ja sam Bojana Kovačević i ja poznam osobno kolegicu Dijanu Cindrić. Ja radim na tri škole, profesor sam kemije. Jedna od mojih škola, najmanjih, je osnovna škola Skrat. S kolegicom Dijanom već dugi niz godina imam neku suradnju, ovo čula sam festival znanosti, projektni dan i ovo ono. Ja bih htjela pohvaliti ne zato što je poznajem, nego zato što sam ja jedna osoba koju je ona uspjela pridobiti da krenem. I sad sam ja početnik u e-twinning projektima. Znači, uz pomoć Dijanice, Dijana je na mene prenijela tu neku dobru energiju, dobar način. Evo, tako da sad ja učim od kolegice Dijane i ja bih se htjela njoj zahvaliti. I ona je zbilja stvarno tako ovaj... Sad ona meni pomaže ono što ona zna i tako da sam ja sad početnik i ja se na tome zahvaljujem. Evo, sve što sam ja čula sada, ona stvarno tako radi već dugi niz godina. Evo. I mi već inače dugo surađujemo, ali ja sam se sad isto uz nju nekako malo
isto oslobodila i isto pomalo krećem u te vode. Evo, hvala. Hvala kolegice, hvala kolegice. Evo, hvala i od nas. Poneprije hvala puno kolegici Dijani na ovom prekrasnom izlaganju, na prikazu matematike zapravo u svakodnevnici, ono što matematičari zapravo tragaju cijelo vrijeme za tim. Vi ste to toliko uspješno napravili i ostvarujete ishode kroz ovaj Itvinigov projekt. Ja sam sigurna da vaši učenici uživaju u tome i da i matematika nije omraženi predmet kao što je mnogim, nažalost, mnogim učenicima. Velike, da, velike čestitke. Da, evo, još vam se jednom zahvaljujem. Ma, da, uživaju, ali da, znate i sami da je tu potrebno puno truda da bi ih se pridobilo. To smo sigurni. Hvala još jedanput i sigurna sam da se družimo i dalje s vama. Evo, ja bih vas samo molila da ispunite ovo evaluacija zajednička, jel, koju su postavili Twinning ambasadu. Ja nisam radila neku svoju posebnu, ali evo, pozvala bih vas eventualno, ako ste u mogućnosti da ispunite, možda mi zatreba danas, sutra, za godinu dana, ako, evo, kad navršim 30 godina, razmislit ću hoću li ostati savjetnik ili malo napredovati dalje, ali dobro, o tom potom. Pa mi možda zatreba. Dakle, eto, hvala vam lijepo još jednom. Hvala i kolegici Bojani, evo, na prekrasnim riječima koje je uputila kolegici Dijani, i zaista je divno čuti takve prikaze, zapravo primjere dijeljenja znanja, širenja dobroga o e-twinningu. Hvala objema. Evo, a ukoliko niste, ja ću isto tako ponoviti, ukoliko niste, molimo vas da ispunite ovu evaluaciju. Evo, svjesni ste i znate i sami da je bitno u sustavu napredovanja imati povratnu informaciju, ali jednako tako i nama, ambasadorima i agenciji, isto tako važno vaše mišljenje o našim webinarima koje održavamo. U isto vrijeme, evo, sad ćemo isto podijeliti potpisnu listu koju možete ispuniti. Ovaj slajd će se nalaziti i na kraju same prezentacije, tako da ne brinite, evo, još koja minuta i bit će dovoljno vremena da se upišete u potpisnu listu. Nikad nije dosta prijedloga i nadamo se da i još uvijek vas uspijemo uključiti u oblikovanje sljedećih epizoda Kave s Itvinigovim ambasadorima, ali naravno i ostalim događanjima u našoj organizaciji. Ovakve primjere kakve ste danas čuli, čuli smo baš zato što smo dobili informaciju, saznali i bili u mogućnosti pozvati kolegicu, a na ovoj se poveznici nalazi upravo taj obrazac u kojem možete predložiti svoju kolegicu ili kolegu, kandidirati ustanovu ili jednostavno napisati ideju o temi koju mislite da bismo trebali predstaviti u jednoj od naših sljedećih epizoda. Upravo tako, iskoristite tu mogućnost zapravo i pošaljite nam prijedloge. Svi vaši prijedlozi su više nego dobro prihvaćeni. Jednako tako vas obavještavamo da sljedeći tjedan, imamo tjedan odmora da tako nazovem, da sljedeći tjedan neće biti održana kava, odnosno webinar Kava s Itvinigovim ambasadorima, već se vidimo za dva tjedna kada ugošćujemo novu gošću koja će nam isto tako pričati jednako uspješnim projektima i Itviningovim projektima koje provodi, ali koje provodi unutar svoje škole. Predstavit ćemo osnovnu školu Voltino. Sva ostala događanja pratite u organizaciji Agencije za mobilnost i programe Europske unije, pratite društvenim mrežama, prije svega Facebook stranica Itvinning Hrvatska, jednako tako informacije, novosti se objavljuju na Twitteru, a snimke svih webinara, uključujući i ovaj koji će isto tako biti postavljen, možete pogledati, preslušati na YouTube kanalu Itvinning Hrvatska AMPU. Za sva pitanja, prijedloge, ovdje su Tomislava i moja mail adresa, slobodno nam se javite, slobodno nas kontaktirajte. Zahvaljujemo na vašem gostovanju, na druženju danas, na pažljivom slušanju i vidimo se za dva tjedna. Srdačan pozdrav. Hvala. I hvala još jednom svima. Pozdrav.